الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم Draga braćo, dragi vjernici, drage džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Đalešanuhu koji nas je učinio muslimanima. Hvala Allahu svevišnjem gospodaru koji nam je omogućio da upotpunimo najveći ibadet u godini dana. Da evo s hajrom ispratimo Mubarek mjesec Ramazan. Zaista je bilo zadovoljstvo posmatrati muslimane kako u velikom broju klanjaju teravije, uče mukabele, slušaju mukabele, kako u velikom broju poste. Zaista je bilo ljepota i ponos pratiti ramazanske programe brojnih TV stanica koje su se potrudile i pripremile zaista kvalitetan ramazanski program. Sve su to, braćo, velike blagodati na kojima trebamo biti zahvalni Allahu Đelešanuhu. Jer Allah Đelešanuhu svoje blagodati daje onima koji je zaslužuju i onima koji se prema njima adekvatno odnose. Ukoliko se budemo adekvatno odnosili prema blagodati slobode i ovih uživanja kojima sam malo prije spomenuo i budemo ih pravilno iskoristili i Allahu Đelešanuhu iskreno na njima zahvalili, onda je to garancija da će one i dalje trajati. Hvala Allahu Đelešanuhu kada je tako. Sve veći broj je muslimana koji se vraćaju vjeri. Povratak muslimana kod nas i u svijetu vjeri je evidentan. To je nešto što nas ohrabruje, što ulijeva nadu u bolje sutra. Pogotovo kada se ima u vidu da je na svim mjestima omladine sve više i više. Dakle, imajući sve to u vidu, ja konstatujem da je svijest muslimana o tome kako je islam jedini put spasa na onome svijetu u stalnome porastu. I to je dobro. Međutim, svijest muslimana o tome da je islam jedini ispravan recept, koncept, način života na ovome svijetu još je slaba. Još nije zaživjela. Muslimani poste da bi od toga imali koristi kod Allaha Đelešanuhu na onome svijetu. Muslimani klanjaju također iz istoga razloga. Muslimani daju zekat. Hvala Allahu, i tu podaci pokazuju da svijest o potrebi davanja zekata i Sadekatul Fitra raste i svake godine se povećava broj onih koji daju zekat i količina ubranog zekata i Sadekatul Fitra. Sve je to radi onog svijeta, radi toga što je to ibadet kog je Allah Đelešanuhu propisao i što su muslimani svjesni da su dužni da to izvršavaju. Međutim, nikada nije bilo više kriza u muslimanskim društvima, bez obzira na ovaj oporavak o kojem govorim, nego danas.
Muslimani se u životu na ovome svijetu još nisu uspjeli izboriti za status Islama. Da im Islam bude u prvom planu, da im Kur'an, knjiga upute, bude orijentir u životu i da se po njemu vladaju. Zato nalazimo da je i kod nas, nažalost, muslimana, porodica danas u krizi, sve je manje djece, sve je manje djece u školama, a to je suprotno islamskom učenju i islamskom konceptu, jer nas Islam uči da je jedno od najvrijednijih Allahu dželle šanuhu najdražih dijela odgojeno dijete. Roditi i odgojiti dijete, to je najveći doprinos zajednici i čovječanstvu. To je nešto u čemu su se muslimani uvijek natjecali i s čime će se poslanik sallallahu alejhi ve selleme ponositi sa mnoštvom muslimana. A muslimani, kao i drugi u okruženju njihovom danas, u svjetlu današnje materialističke civilizacije koja to sve promatra kroz prizmu troškova, koliko košta jedno dijete, isto tako kažem, nažalost, danas manje rađaju. Kada pogledamo ostale segmente, također je velika kriza koja je zavladala i muslimanima kao i drugima. Gotovo nikakve razlike nema u procentima. Tako nemoral, prostitucija, blud je naša svakodnevnica. I nemalo nije manji procenat tih pošasti u muslimanskim sredinama. A što bi trebalo da bude? Kada gledamo moral općenito, ponašanje, nepoštovanje starijeg, nepoštovanje roditelja, međuljudski odnosi vrlo loši, zbog čega se ljudi, počesto rođena braća, spore, sudski i gone, to je nevjerovatno. To je nevjerovatno. Da ne govorim o drugim pokazateljima krize u kojima živi muslimansko društvo danas, pa i ovdje. Kladionice, možda po najbolji primjer. I dalje ovdje kod nas, u federaciji, kladionice su najuspješniji projekat tamo gdje žive muslimani. Konačno, vidjeli smo i u popisu koliko je u procentu muslimana u federaciji. Nije rijedak slučaj da ljudi sa džume izlaze i odmah preko puta u kladionicu i tamo rade to što rade. Kako to sve spojiti sa islamom? Sa činjenicom da smo muslimani i da, evo, hvala Allahu dželle šanuhu, imamo vidan povratak islamu, povećanje svijesti o islamu kao uputi. Sve dok ne napravimo ovaj drugi korak, dok ne budemo shvatili da islam nije samo ibadet, da biti musliman ne znači samo klanjati, postiti, davati zekat, obavljati hadž, nego znači isto toliko biti kulturan, biti pošten, biti vrijedan, čuvati se svega onoga što je Allah dželle šanuhu zabranio u svakodnevnom životu. Zaboravio sam spomenuti kamatu. Danas je kamata sastavni dio biznisa, posla svakog, pa i muslimana. I gotovo da se više uopšte ne govori o opasnosti kamati. I šta znači uzeti kredit, kamatni kredit, da bi pokrenuo biznis? Da je to propast. I mnogi će vam reći da je nemoguće drugačije. Allah dželle šanuhu je dao da u svakom vremenu, u svakom gradu, u svakom društvu imamo pojedince koji su suprotan primjer, koji su dokaz da je moguće podići firmu, izgraditi biznis, ali bez kamatnog kredita. Pogotovo danas kada imamo alternativu, kada imamo banke koje nude beskamatne kredite, koje su to formulisale tako kako šerijat nalaže i koje su halal. Sve dok muslimani svojom praksom ne pokažu da im je uistinu islam vodilja u životu i da se oni ponašaju tako kako se ponašaju,
zato što su muslimani, da ono što rade, rade zato što u Kur'anu tako piše, zato što je tako radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a da ne rade to što ne rade zato što to islam zabranjuje, a mi smo muslimani. Samo tada, kada to u praksi našoj potvrdimo i kada statistike počinju ukazivati na takvo stanje da musliman jednako je koristan građanin, onaj koji ne čini velike grijehe, prekršaje, ne pravi probleme, nego je uzoret i primjeran, uspješan, i kada zaista statistike budu pokazivale da je manje procenta izinaluka i droge i svakog vida kriminala među muslimanima, onda znajmo da smo postigli ono što islam od nas traži i da slijedi Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo s nama i njegova pomoć i da slijedi siguran uspjeh. Konačno, u svjetlu dešavanja u cijelom svijetu, jasno je svakome koji imalo promisli da su svi koncepti, svi recepti organizacije života međuljudskih, međudržavnih, međunarodnih odnosa neuspjeli i pokazali da ne mogu riješiti nagomilane probleme čovječanstva, iz islama koji je to nasuprot ovom stanju u svojoj historiji dugo, dugo godina i stoljeća potvrđivao. Sjetimo se tih primjera iz historije, koliko god hoćete, neću da nabrajam, ali u jednom Bagdadu koji je danas u takvom stanju u kome se nalazi, u Abasijsko doba je bilo blizu milion stanovnika, a bio samo jedan jedini sudija. Neću reći kadija, nego sudija. I dolazi sudija nakon godinu dana halifi i kaže: daj mi drugi posao. Što? Za godinu dana nisam imao ni jednu jedinu parnicu. Ni jednu jedinu parnicu za godinu dana. Danas u našoj Zenici sa 100.000 stanovnika trebate dosta, dosta čekati da se dođe na red na sudu. Koliko je parnica među nama. I ne samo to, nego hvala Allahu Đelešanuhu koji u svakom vremenu, kako rekao malo prije, daje primjere kako je moguće i da se može, pa i na državnom nivou, pa imamo danas primjer Turske. Šta su ljudi, vjernici, koji su praksom svojom pokazali da im je društveni interes preći od njihovog privatnog i ličnog, a došli na vlast, uradili. Kako su preporodili Tursku? Šta su napravili? To je samo zato što su djelimično na institucijama države, zvaničnim institucijama, primijenili uputu Allaha Đelešanuhu i islamski koncept. Samo onoliko koliko su mogli. I to je ono što podlačim i čime završavam današnju hudbu. Allah Đelešanuhu od nas traži da budemo bolji. Ali islam je realan i od nas traži da budemo bolji samo onoliko koliko možemo. Nimalo više. Samo onoliko koliko realno možemo. A svako će sebi od nas priznati da može biti bolji. Koliko on zna. E samo toliko koliko zaista može biti bolji. Više biti na namazu. Više sa Kur'anom. Manje sa besposlicama, manje sa nekakvim serijama koje odvode u stramputicu. Voditi računa o svom djetetu, kuda izlazi, kako izlazi, s kim se druži i tako dalje. Samo toliko koliko možemo, to se od nas traži i Allah dželešanuhu nam garantuje njegovu pomoć. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ako vi Allaha dželešanuhu pomognete, Allah će dželešanuhu vas pomoći i učvrstiti vaša stopala. Allah Đelešanuhu čeka, jedva čeka da krenemo prema njemu, da taj boljitak, to poboljšanje, koliko možemo, napravimo. Ja se nadam da smo u ovom Mubarek mjesecu Ramazanu naučili i sami sebi potvrdili i dokazali
da možemo biti bolji i molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da budemo istinski muslimani, istinski sljedbenici Islama, da nam ramazanski rezon bude prisutan u cijelom našem životu, a da nam Bajram bude onaj svijet. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sa'ir al-muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.